U naredne tri sedmice predstavnici Svjetske banke razgovora će bazirati na tehničku pomoć, izgradnju kapaciteta i investicijskih potreba. Jedna od njih je energetska efikasnost, zaštite okoliša i zagađenje zraka, te saradnja sa međunarodnim organizacijama. Ministar Karadžin je upoznao predstavnike Svjetske banke o aktivnostima koje provode. Ono što je dobro, Svjetska banka već ima saradnju, već su upoznati sa aktivnostima svih ovih organizacija, tako da oni žele da naprave jedan korak dalje. Ono što su oni trenutno zainteresovani je znači stambeni sektor vezano za fizička lica i da konverziju znači kotlova na ugalj sa drugim alternativnim okolinski prihvatljivim sistemima. Ono što će oni uraditi u narednom periodu, stupit će što se tiče federacije, stupit će u kontakt sa kantonalnim vladama, razgovarat će o potrebama za unapređenje u segmentu energetske efikasnosti i ono što je najbitnije na osnovu svih tih razgovora će se definisati strategija kako i na koji način nam oni mogu pomoći na tom polju. Komponente ovog projekta se odnose na nekoliko faza, navodi ministar Karadžin. Prvo na grijanje u stambenom sektoru, zatim energijska efikasnost u stambenom sektoru, urbana mobilnost, vjerojatno misli se na saobraćaj, i ono na što su oni posebno obratili pažnju i tražili informacije od nas, na koji način se vrši monitoring kvalitete vazduha i na koji način se vrši upravljanje kvalitetom vazduha, i mi smo ih upoznali sa problemima i sa onim što mi radimo, kao i sa našim intencijama šta mislimo uraditi u budućnosti, i oni su iz prostog razloga to spomenuli da vidi na koji način oni mogu ulagati u tu svrhu. Ono, jedan od osnovnih stvari koje smo spomenuli, znači mi imamo mrežu stanica za mjerenje kvalitete vazduha i mi smo tražili eventualno kao pomoć da se proširi ta mreža i da se uspostavi još više stanica koje su stacionarne po gradovima koje su to tražili, među ostalo Gračanca, Grdačac i neka druga mjesta. Razgovaralo se i o sektoru termoenergetike, jer Svjetska banka realizuje projekat Pravedna tranzicija za sve, a provodi se za dekarbonizaciju u sektoru ugljarstva. I ono što je bitno, mi smo ispomenuli, smo već uključeni u taj projekat i da smo tražili da eventualno mi vršimo koordinaciju, jer oni imaju trenutno 4 pilot projekta u našoj zemlji, od kojih se 2 provode u našem kantonu, to je vezano za rudnik Rijeka i vezano za rudnik Banović. Također su tražili informaciju o našim planovima u narednim godinama i naravno ja sam im dao nekoliko scenarija tih planova u smislu da li da nastavimo ovim tempom koji smo nastavili spram raspoloživih sredstava ili eventualno preko nekih kredita koji bi mogli da podignemo pod vrlo povoljnim uslovima koje Europske investicione banke, koje bi vraćali iz sredstava ministarstva koje se dobija na ime ekološki naknade i naravno nekih dodatnih sredstava koje bi vlada obezbijedila, da bismo to što prije proveli, pogotovo vezan za javne ustanove koje predstavljaju najveći zagađivač. Uskoro će biti izrađeni studij o zagađenosti zraka, navodi ministar Karadžin, i dodaje da će u narednim sedmicama i sastancima predstavnike Svjetske banke informisati o postignutim projektima energetske efikasnosti.